الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu gospodaru svjetova, neka je salavat i selam na Allahu poslanika i vjerovjesnika Muhammeda, njegovu porodicu i plemenite ashabe. Draga braćo i poštovane sestre, nastavljamo sa govorom na temu Ulumul Kur'an ili ti uvoda u nauke o Kur'anu. Neplanirano smo na tri predavanja čitava, ali inšallahu ta'ala nije šteta i tekako je korisno bilo po meni. Govorili na temu prirode Kur'ana, na temu Allahovog svojstva govora, na temu činjenice da je Kur'an Allahov govor i da nije stvoren, na taj način odgovorivši na neke od zablude, džehmija, mu'tazila i ovih danas prevladavajućih šarija i maturidija. Mi idemo dalje sa govorom o Kur'anu, o Allahovoj knjizi. Znači, kao što smo rekli na drugom predavanju, kada smo ušli u taj govor koji se odužio, rekli smo da je, nakon jezičke definicije Kur'ana, da je Kur'an riječ koja je izvedena od lagola kara'a yaqra'u, Kur'anen ili qira'atan, čitanje. Čitanje ili šitavanje, ili recitovanje, ili učenje. Definicija koju je preferirao, koju je prednost davao Imam Taberi i mnogi drugi uz njega i danas najpoznatija i istini najbliža jezička definicija, Kur'an čitanje. A što se šerijatske ili terminološke tehničke definicije Kur'ana tiče, rekli smo da je Kur'an Allahov govor na arapskom jeziku objavljen Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem tekstom i značenjem koji je sačuvan u mushafima, koji je do nas došao tevaturom i koji ima i'džaz, to jest izazov čovječanstvu da sačine nešto slično njemu. I kažem, u ovom prvom dijelu, prvom segmentu ove definicije, da je Kur'an Allahov govor smo posvetili toliko vremena. Idemo dalje, uz Allahu pomoć i dozvolu, znači o govoru u Kur'anu, govorit ćemo o imenima Kur'ana, imenima Allahove knjige, Allahove posljednje objave. U Kur'anu je Kur'an spomenut sa nekoliko imena. Da ne kažem, Kur'an sebe naziva sa nekoliko imena. To jest, Allah je u Kur'anu tu knjigu koju je objavio i koju iščitavamo i koju slušamo, u njoj je Allah nju nazvao sa nekoliko imena. Učenjaci se razilaze oko nekih imena, da li su to imena ili su ta samo opisi Allahove knjige Kur'ana, a oko nekih su složni. Imena oko kojih su svi učenjaci složni da su zaista imena Allahove knjige je pet. I to su Kur'an, Kitab, Furqan, Zikr i Tenzil. Kur'an, Kitab, Furqan, Zikr i Tenzil. Što se reči Kur'an tiče, učenjaci kažu da je reč Kur'an spomenuta 73 puta u Kur'anu. Tako nije čudo i nije iznenađenje da je najpoznatija Allahova knjiga, posljednja Allahova objava upravo po ovom imenu. Jer Allahova objava i Allahova knjiga je bio i Teurat i Injil. Kur'an, znači ima nekoliko imena, a od njih je Kur'an najpoznatije, najčešće spominjano. Allah kaže u samo jednom od spomena tog imena za svoju objavu, Allah kaže: "Kul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadzal Qur'ani", reci, ako bi se sakupili ljudi i džini da dođu sa jednim ovakvim Kur'anom, sa sličnim njemu, da ga sačine, "la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira", ne bi mogli doći sa sličnim njemu, pa makar jedni drugima pomagali. Dakle, kad bi se sakupili i ljudi i džini, ala je tu bi mithli hazel Kur'ani, da dođu s nečim sličnim poput ovome Kur'anu. Na prethodnim predavanjima smo spominjali nekoliko mjesta Kur'anen Arabijen. Mi ti objavljamo Kur'anen Arabijen, Kur'an na arapskom jeziku. Što se tiče imena Allahove knjige, njenog imena Kitab, što inače ime svake knjige, ali spominjanje Allahove posljednje objave, Kur'ana, imenom Kitab, Allah te barek ta'ala je spomenuo tu riječ na, kažu, 77 mjesta, ali treba upozoriti, znači Kur'an je na 73 mjesta i Kur'an je samo Kur'an. A riječ Kitab, osim što stoji za Allahovu posljednju objavu, često stoji i za, znači u tih 77 slučajeva nije tačno da je više spomena nego li po imenu Kur'an, jer Kitab, ako se spominje više nego Kur'an, ponekad može da znači i prijašnje objave. Pa su oni, nisu vjerovali u Allahovu objavu. Alladine ateinahumul kitabe, ehlul kitab, i tako dalje. Mnogo puta će se spomenuti riječ Kitab, a da se ne cilja na Allahovu objavu Kur'an. Međutim, ovo je na ekranu, znači poznati ajet, početak sure Al-Baqara, Alif Lam Mim, zalikel kitabu, la rejbe fihi hudan lil muttaqin. Ova knjiga, El Kitab, la rejbe fihi, nema sumnje u nju, hudan lil muttaqin, ona uputa bogobojaznima. Znači, Allah spominje Kur'an, svoju posljednju objavu imenom Kur'an i Kitab. Učenjaci su rekli da su slične i da se dopunjavaju ove dvije riječi,
Kur'an i Kitab, upravo zato što Kur'an označava ono što se uči i što je sačuvano u umovima i u srcima, dok Kitab označava čuvanje toga pisanjem. Jer inače, jel tako, kao što je Kur'an po najjačoj definiciji jezičkoj, isto što je kiraetun, to jest čitanje, učenje, recitovanje, tako je s druge strane Kitab i tekako to još nesumnjivije, nema više značenja, već je Kitab sigurno od glagola ketebe jektubu kitabeten, pisanje. Znači, imenica izvedena iz glagola pisati. Pa je znači Kur'an ono što se uči, ili uči hivza i uči memoriše i uči, to jest radi se lapa izgovara, radi nagrade, a Kitab je ono što se piše i ono što je napisano. Tako da jedno drugu dopunjuju značenja. Kur'an i Kitab. Kur'an što se izgovara, Kitab što se zapisuje. Treće ime je Furqan, Allah te barek ve ta'ala je nazvao jednu suru, potom imenu svoje knjige, suru El Furqan, jel tako, koja počinje upravo u prvom ajetu je ta riječ, Allah kaže te barek ellezi nazzala el furqane ala abdihi lijekune lil alemine nezira. Neka je uzvišen, neka je slavljen onaj koji nazzala el furqane, koji je spustio el furqan svome robu lijekune lil alemine nezira, da bi bio svetovima opomena. Da Kur'an, da Furqan bude opomena svjetovima, Allah ga je svome robu spustio. Koga? Furqan. Furqan inače jeste ono što, kao što vjerojatno znate, na arapskom jeziku, to je lepota arapskog jezika u jednoj riječi, je ono što moramo upotrebiti 4, 5 ili 7 naših riječi da bi to preveli. Furqan je ono što razlikuje, što razlučuje. Najčešće istinu od neistine, dobra od zla, ali u suštini ono što pravi razliku. El Furqan. Kaže se da je spomenuta 4 puta riječ El Furqan je spomenuta 4 puta cijeljući na Kur'an. A riječ zikr, odnosno ime Allahove posljednje objave, zikr, spomen ili opomena ili spominjanje, je spomenuto 55 puta u Kur'anu. Ali kažem, 55 puta učenjaci napominju da cilju time zikr, jezkurun, zikra i tako dalje, opomena i slično. Nekada se misli opomena, a ne cilja se na Kur'an, nego opomena od Allaha inače. Opomena nečim. A nekada jezkurune, oni koji fazkuruni azkurkum, sjetite se mene, ja ću se vas sjetiti, i tako sve izvedenice, ukupno 55 puta. Zikr je u Kur'anu spomenut u smislu upute, sjećanja, svrhe života i opisuje svrhu stvaranja, historiju prošlih naroda, zikr i opis dženneta i džehennema. Allah kaže, wa innehu la zikrun leke wa li qaumik. A on je, to jest Kur'an, innehu, le ziknu leke voli qaumik, on je opomena tebi i tvome narodu. I posljednje je riječ, odnosno ime Allahove posljednje objave, tenzil. Tenzil, i kaže se da je ovo ime, zajedno sa svim njenim izvedenicama, koje proističu iz te riječi, da je u Kur'anu spomenuto u preko 140 ajeta. Ali kažem, šta su izvedenice riječi tenzil? To su glagol nezele, enzele. U stvari on je, jel, izvedenica od njih, uglavnom, znači korijanska reč nezele označava silaženje ili spuštanje sa višeg mjesta na niže mjesto. Ima ova riječ tri značenja u Kur'anu, spuštanje Kur'ana od Allaha do poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ovo je posebno za Kur'an, ili spuštanje sa nebesa do zemlje, najčešće kišu, jel tako, i spuštanje Allahove milosti i blagoslova, spuštanje smiraja, Allah spustio, fe enzele se kinetehu, pa je spustio svoj smiraj. Ili Allah spušta Kur'an, ili spušta kišu, ili spušta svoj bereket, blagoslov, nimete i smiraj i tako dalje. Subhanallah. I nakon ovoga dođu Eš'arije i kažu, Allah je svugdje oko nas i sumnjaju, čude se tome što mi smatramo, potvrđujemo da je on iznad nebesa. Zato što dlanove svoje prema nebu okrećemo kada u dovi nešto tražimo, što Allah kaže, njemu se penju meleki i dobro djelo on prima, njemu se penje dobro djelo, njemu se penje jer on gore, a od njega se spušta nama rizk i kiša i objava. Tenzil, iako znači objava, otprilike kažu tenzil objava, u stvari Allah je enzel el kitab, on je spustio knjigu, on je spustio kišu, Allah spušta objavu. Spušta ili objavljuje? Tenzil je objava, ali da ne kažem ono što je spušteno. Doslovce, od lagula nezele, spustiti. Pa je tenzil ono što je spušteno. Mi kažemo ono što je objavljeno. To jest spuštanje ili objava. Pa kako da Allah nije iznad sedam nebesa kad je spustio knjigu, spustio objavu svoju. I kad spušta kišu.
On nije ovdje pored nas, a da odozgo kišu magnetnom silom vuče ka nama, već on gore ispušta je. Pa kažem, Kur'an je stoga objava koju je Allah spustio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, wa innahu latanzilu rabbil alamin. On je spuštanje, ili hajde, on je objava gospodara svjetova. Ima još, kažem, opisa u Kur'anu koji su neki učenjaci uzeli da su to u stvari imena Allahove objave Kur'ana, ali je bolje i prikladnije reći da su to samo riječi koje opisuju Kur'an, da su to izrazi, a ne imena. Imam Ezerkeši u dijelu El Burhan fi Ulum il Kur'an je spomenuo preko 50 takozvanih, reći ću, imena, navodno imena Kur'ana u Kur'anu, ali ipak kažemo ovo su više opisne riječi ili neke opisi ili izrazi da opišu Allahovu objavu. Kur'an opisuje sebe. Znači prvo sam spomenuo imena Kur'ana kako su spomenuta u Kur'anu. A sada ću reći nešto o kur'anskom opisu Kur'ana. Da ne kažem kako Kur'an sebe opisuje. Najbolji i najautentičniji način opisati Kur'an bilo bi i jeste citirati šta on ima da kaže o samom sebi. Broj ajeta koji se tiču Kur'ana je prevelik da bih ovdje sve spomenuli, zato ćemo samo neke od njih citirati. Allah subhanahu wa ta'ala podstiče vjernike da se raduju objavi koja se spušta i kaže: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Allahovoj fadli Allah, Allahovoj dobroti ili blagodati i milosti njegovoj, tome neka se oni raduju. Huwa khairum mimma yajma'un. To je bolje od onoga što oni sakupljaju. Šta je od onoga što se sakuplja? Imetak i plodovi i zlato i blago, bolje od svega toga je fadlullah i rahmetullah. To jest, قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Tome neke se raduju. Čemu? Allahovoj blagodati i Allahovom rahmetu. Pod Allahovim fadlom, to jest blagodatima i dobrotom, i Allahovim rahmetom i milošću, učenjaci tefsira su spomenuli da je to Islam i Kur'an. Da ovo znači, fadlullah, da je to Islam, a da je rahmetuh ili rahmetullah u ovom ajetu, da je to Kur'an. Pa bi ovo značilo tada, reci, Islamu i Kur'anu neka se oni raduju. To je bolje od onoga što oni gomilaju. Dobro, Allah te bareke ve taala kaže u suri An-Nisa u 174. ajetu: Ja ejuhen nasu, o ljudi, kad ja'akum burhanun min rabbikum, došao vam je dokaz od gospodara vašega, wa anzalna ilaykum nuran mubina, i objavili smo vam svjetlost jasnu, svjetlost očiglednu. Dakle, ovo su sve opisi Kur'ana, znači ovo nije njegovo ime, rahmetullah, rahmetu, Allahova milost, ali označava i opisuje Kur'an, kako su rekli učenjaci. A ovdje i tekako je još jasnije da se cilja na Kur'an, jer Allah kaže, došao vam je burhanu min rabikum. Neko može reći da je ovo poslanik, tako dokaz od vašeg gospodara, ali burhan je ovdje Kur'an, spustili smo vam nuran mubina. Pa je burhan i nur mubin, nurun mubin je opis Kur'ana, da je to dokaz, Kur'an je dokaz od vašeg gospodara i Kur'an je svjetlost očigledna. Također, Allah te bareke ve taala kaže u suri Yunus 57. ajetu: Ja ejuhen nas, o ljudi, kad da'ekum mev'izatum min rabbikum. Došla vam je već mev'izatum min rabbikum, pouka od vašeg gospodara, wa šifa'un lima fis sudur, i lijek za ono što je u prsima, wa huda, i uputa, wa rahmetun lil mu'minin, i milost vjernicima. Dakle, sve su ovo opisi Kur'ana. Šta vam je došlo? Mev'izatum min rabbikum, pouka od vašeg gospodara, wa šifa'un lima fis sudur, i lijek za ono što je u prsima, wa hudan wa rahmetun lil mu'minin, i uputa i milost vjernicima. Sve su opisi Kur'ana. U suri Kehf u prvom i drugom ajetu Allah kaže: Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Hvala Allahu koji je spustio, anzala ala 'abdi, spustio ili objavio svome robu knjigu, wa lam yaj'al lahu 'iwaja, i nije učinio manjkavu, iskrivljenu, sa nedostacima, qayyima, ne već ispravnu, li yunzira ba'san shadida min ladun, da bi upozorio žestokom kaznom, žestokom silom od njega, od Allaha, wa yubashshiral mu'minina, i da obraduje vjernike, alladhina ya'maluna salihati, one koji čine dobra djela, anna lahum ajran hasana, da njima pripada nagrada lijepa. Pa je Allah opisao ovdje svoju objavu, kitab, knjiga koja nije učinjena da ima manjkavosti i koja je ispravna i pravilna, koja je došla da obraduje i da opomene. U suri Al-Isra 82. ajetu Allah kaže: "Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un." A mi spuštamo, objavljujemo u Kur'anu
ono što je šifa, ono što je lijek, wa rahmetun lil mu'minin, i milost vjernicima. Wala yazidu dhalimina illa hasara, a ne povećava zulumčarima ništa osim propasti, upropaštenosti. Znači, šala spušta, odnosno šta je Kur'an u stvari, Kur'an je ono što je lijek i što je milost vjernicima. U suri Zumer, 23. ajetu, Allah kaže, Allahu nazzale ahsan al-hadith, Allah spušta ili objavljuje najljepši govor, kitaben mutešabihen methani, knjigu koja je sličnog značenja. Pa je ovo opis. Allah spušta najbolji hadith, najbolji govor, najljepši govor. U suri Zumer, 41. ajetu, Allah kaže, Inna enzelna alejke l-kitabe l-nasi bil-haq. Mi po tebi objavljujemo, mi tebi objavljujemo knjigu ljudima, to jest, jel, tebi dajemo knjigu da bi je prenio ljudima, mi po tebi objavljujemo knjigu ljudima po istini, femenih teda feli nefsi. Pa onaj ko se uputi, sebi se uputio, zbog sebe se uputio, njemu će to koristiti. Vemen dalle fe innema jedillu alejha. A onaj ko zabudi, onaj ko zaluta, onaj ko skrene, fe innema jedillu alejha. Pa zaista samo će sebi naštetiti, odnosno samo njemu će njegova zabluda, njegovo lutanje štetiti. U suri Al-Anbiya Allah kaže u 50. ajetu وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنْزَلْنَاهُ. A ovaj zikr, ovaj spomen ili ovaj Kur'an, konkretno jer zikr je jedno od imena Kur'ana, ovaj Kur'an مُبَارَكٌ أَنْزَلْنَاهُ je poruka blagoslovljena ili spomen blagoslovljen koji spuštamo أَفَأَنْتُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ. Pa zar vi njega da poričete, da ga negirate? Znači, gledajte kako lijepo Allah opisuje svoju objavu. U suri Šura, 52. ajetu, Allah kaže وَكَذَلِكَ وَحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا. Mi tako objavljamo tebi, nije lako prevesti izraz ruhan min emrina, da ne kažemo duh ili nešto slično od naše stvari ili naredbe, uglavnom korku će prevo ono što ti se objavljujemo. Znači, objavljamo ti objavu, da kažem, da ne uđemo u nejasnoću. مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ. A ti nisi znao šta je knjiga ni iman. Evo ovdje korkut odstupio od doslovnog značenja, neko će reći ogriješio se i ja ne mogu reći da je postupio ispravno, jer zaista se udalio od pravoga značenja i treba to ukoriti, a opet s druge strane sačuvao je, ovo je mogao fusnotom da kaže, a ne tako da promijeni značenje, ali je u dobroj namjeri to učinio, jer ako doslovce prevedemo ispašće da je poslanik s.a.v. prije Kur'ana nije znao za knjigu niti iman. I zaista nije znao za knjigu niti iman, ali na kakav način? Na ovaj način kako je to prevo Korkut, nisi poznavao vjerske propise. Jer ako kažemo da nije znao za iman, da nije imao imana, onda je imao kufra ili širka ne do Allah. Ili sumnje u iman koja je nevjerstvo. Tako da ovo je jedan od dva ajeta koji je učinio da zalutaju Ljakić i kompanija koji su rekli da Allahu poslanik Muhammed s.a.v. prije objave Kur'ana njemu, prije poslanstva svoga, nije bio musliman uopšte, već je bio na vjeri svoga naroda, na vjeri širka. Ovo je jedan ajet, drugi ajet je iz sure Duha. Djela kaže, elem jeđidke jetimen fe awa, uobađedeke valen fe heda. Zate nije našao jetimom pa te sklonio, odnosno da pružio ti utočište, uobađedeke valen i našao te, zatekao te, odnosno zar nisi bio, valen zabludio, odnosno zalutao, fe heda pa te uputio. Pa su shvatili pogrešno, šeitan se poigrao s njima i s njihovim razumima i vjerom, pa su rekli da poslanik s.a.v. prije objave Kur'ana nije bio na uputi, već je bio na vjeri svoga naroda, ali kažem, ovo nije tema sada nama. Uglavnom kaže Allah, tako ti objavljamo ono što smo ti objavili, ili duh od naše objave, naše naredbe, ti nisi znao prije toga šta je knjiga, niti iman, odnosno iman Kur'anom, propisi vjerski, وَلَكِنْ جَعَلْنَهُ نُورًا نَهْدِ بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا. A ne, već mi smo je učinili, koga, knjigu, kitab, učinili smo ga نُورًا نَهْدِ بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا. Učinili smo ga svjetlošću kojom upućujemo onoga koga mi hoćemo od naših robova. وَإِنَكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. A ti zaista upućeš na pravi put. Znači, Allah kaže da je svoju objavu učinio svjetlošću kojom upućujem onoga koga hoće od robova svojih. U suri Al-Jathije u 20. ajetu Allah kaže هَذَا بَسَائِرُ لِنَّاسِ. Ovo, to jest ova objava, ona je putokaz ljudima, وَهُدَى i uputa, وَرَحْمَةُ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ i milost za ljude koji su uvjereni. Ovo su bili ajeti Allaha tebareke ve teala kojima se opisuje Kur'an. Znači, ovo je bio govor Kur'ana o Kur'anu, ovo je bio govor Kur'ana šta to Kur'an u stvari jeste, a sada ću spomenuti sunnet, odnosno hadise koji opisuju Kur'an. Važnost Kur'ana je toliko velika da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Najbolji od vas je onaj koji nauči Kur'an, a onda druge podučava. Ta'allama, koji nauči, on za sebe ga nauči, وعلمه, a onda podučava druge njemu. Iako je taj hadis koji sam spomenuo obično korišten u kontekstu podučavanja
učenja, recitovanja, teđvida, kiraeta, hifza, Kur'ana, nema razloga i nema smetnje proširiti upotrebu toga i značenje toga hadisa da se uključe u to sve nauke Kur'ana. Ponovit ću, poslanik sa svem kaže, hajrukum men ta'alema al-Kur'ane wa alleme. Najbolji od vas je onaj koji nauči Kur'an, a potom druge podučava njemu. Kažem, pa i tekako se, inša Allahu ta'ala, može shvatiti da najbolji od vas onaj ko nauči Kur'an ili sve što je vezano za Kur'an, ili mudrosti Kur'ana i pouke Kur'ana i derogacije i lepote i analogije i priče kur'anske i mudrosti i druge podučava tome. Jer od kakvoga dobra i kakvoga hajra je učenje Kur'ana, recitovanje njegovo, ako to nije udruženo sa razumijevanjem i radom po tome. Naravno, mi smo podstaknuti da hifznamo Kur'an, pa makar, a zaista to čudno i veoma krnje, da čovjek nauči, a da ne zna uopšte šta govori. Hiljade nehafiza u svijetu koji nisu arapskog govornog područja, u Maleziji, u Pakistanu, u Turskoj, koji nemaju pojma šta govore. Uistinu, oni znaju šta je Fatiha i šta je značaj nekih kraćih sura, ali stranice i stranice koje čitavaju, koje hifzaju, koje se preslušavaju, koje obnavljaju godinama, uopšte ne znaju o čemu se radi, ljudi koji ne znaju možda 50 riječi arapskog jezika, a hafizi su. I to ima svoju korist, hadisi koji govore o vrednosti učenja, spominjanja i iščitavanja harfa, elif, lam, mim, da nosi toliko i toliko nagrada, nisu nužno uslovili te nagrade razumijevanjem i radom po tome, ali zaista je krnje djelo onoga ko hifza Kur'an, a ne razumije ga i ne radi po tome. Bolje od njega, naravno, onaj koji, kad ga već hifza, razumije ga, ali on nije na svom mjestu, da kažemo tako, ni to nije ono što na Allah traži, ako čovjek ne radi po onome što uči. Kako će raditi po onome što uči, ako uopšte ne razumije? U toga kažem, možemo slobodno reći da je najbolji od ljudi onaj koji uči Kur'an i slobodno u zagradi ili u fusnoti dodati i uči kur'anske nauke i sve znanje koje je vezano za Kur'an, tefsir, značenje, tumačenje i podučava tome. Učenjaci islama su pisali mnoga djela u kojima su spomenuli hadise poslanika s.a.v. na temu vrednosti Kur'ana, Fada'ilul Kur'an, jedno njih ima men Nesai, koji je pisao djelo, isto imeno, Fada'ilul Kur'an, odnosno odlike i vrednosti Kur'ana. Također sličnu knjigu istoga imena, Fada'ilul Kur'an, napisao je Ibn Kathir, autor poznatog tefsira, i tako dalje. I ja ću sada, inša Allah ta'ala, citirati, spomenuti vam neke od tih haditha, neke od haditha koji spominju vrijednost Kur'ana samog, njegovu vrijednost, vrijednost samog Allahovog govora, vrijednost onoga koji ga uči, vrijednost pamćenja njega, rada po tome, izučavanja toga, učenja toga u namazu, obnavljanja i tako dalje, i tako dalje. Pa je Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, rekao u hadithu koji bileži imame Tirmidhi, koji je Hasan, rekao je وَفَضْلُ كَلَامِ اللَّهِ عَلَى سَائِرِ الْكَلَامِ كَفَضْلِ اللَّهِ عَلَى خَلْقِهِ. A vrednost ili superiornost ili nadmoć ili prednost Allahovog govora nad svim ostalim govorima je kao i prednost i nadmoć i superiornost Allaha nad stvorenjima. Superiornost Allahovog govora nad svim drugim govorima je kao prednost Allaha nad stvorenjima. Imame Tirmidhi ga bilježi, kaže da je Hasan. Ja sam ga spomenuo prije dvije noći ili tri i rekao sam da ga bilježi ima Mahmed i da postoji ihtilaf oko vjerodostojnosti hadisa, da li je Hasan ili je Daif, a evo ovdje sam ga našao da ga bilježi imame Tirmidhi, da ga je ocijenio Hasan hadisom. Allahu poslanik s.a.v. je također rekao u hadisu koji bilježi imam el-Buhari i ima Muslim, tako da je hadis mutefekun alejh, poslanik s.a.v. rekao ma min el-enbijai nebijun ila u'atije ma misluhu amene alejhi l-bešar. Rekao je, nema od vjerovjesnika, nijednog vjerovjesnika da mu nije dato ono ili čuda da bi mu ljudi vjerovali. Wa innema kane levi utitu wahjan. A ono što je meni dato, zaista je wahje, to jest objava, Evhahu Allahu ilaje, Allah ga je objavio meni, taj vahjetu objavu, fe ardu en ekune ektharahum tabi'an jevmel qiyame. Pa se nadam da ću biti najvećeg broja sljedbenika na sudnjem danu. Pa se nadam da će mojih sljedbenika da bude najviše na sudnjem danu. Također u hadisu koji bileži ima Muslim, i koji je sahih naravno, rekao je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, inna Allahe jerfa'u bihazal kitabi akwama, wa jada'u bihi aharin. Allah uzdiže ovom knjigom narode, neke narode, a i spušta ili ponižava druge. Koga Allah uzdiže? One koji budu primili Kur'an, prihvatili Islam i radili po Kur'anu, pojedince i čitave narode. Također rekao je u hadisu koji bileži imam al-Hakim u svome mustadraku, ala sahihajni koji je sahih, hadis koji je vjerodostojan, innekum la tarđi'una ila Allahi bi šej'in afdale mima kharađe minhu, ja'ni l-Qur'an. Vi se ne možete vratiti
nećete se vratiti Allahu ni sa čim boljim, vrijednijim od onoga što je od njega izašlo. Ja'ni l-Kur'an, to je u značenju Kur'an. Nećete se Allahu vratiti, odnosno umrijeti sa tim, ja pred Allaha izaći ni sa čim boljim, vrijednijim od onoga što je mimma kharaja minhu, što je izašlo iz njega. Znači Allah nije stvorio Kur'an, već je to njegov govor, a to je Kur'an. Da kažem, došlo od njega, doslovce znači izašlo iz njega, kharaja minhu, recimo došlo od njega. Također rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bileži imam an-Nesai i hadis je sahih, da je rekao inna asdaqal hadithi kitabullah, zaista je najiskreniji ili najistinoljubiviji govor jeste Allahova knjiga. Također rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u dužem hadisu, drugi dio ću citirati, wa alejke bi zikri llahi wa tilaveti kitabih, a na tebi je obaveza da spominješ Allaha, da ga se sjećaš, wa tilaveti kitabih, i da učiš njegovu knjigu, fa innahu nurun laka fil ardi, a zaista je on, Allahova knjiga, je svjetlost tebi na zemlji, wa zikrun laka fis samai, i spomen tvoj na nebesima. Znači, na tebi je obaveza da spominješ Allaha i da učiš njegovu knjigu, jer ona je knjiga, kitab je kod Arapa u muškom rodu feinehu, jer on je, Kur'an, Allahova knjiga je svjetlost tebi na zemlji, a tvoj spomen na nebesima. Hadis je sahih, bileži se u Etergibu ve Terhib i u Džamiju Sagiru. Džamiju Sagir je sakupio imame Sujuti. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također rekao u poznatom hadisu koji je zabilježio imam Muslim, bilježio ga imam Nevevi u svojih 40 hadisa, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Etuhuru šatrul iman." Čistoća je veliki dio imana, ili kako su neki preveli, polovina vjerovanja. "Walhamdulillahi tamla'ul mizan." A alhamdulillahi, riječi alhamdulillah, zahvala Allahu, popunjava vagu. "Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlani au tamla'u ma bayna samawati wal ard." A riječi subhanallahi wa bihamdihi ispunjavaju ono što između nebesa i zemlje. Wasalatu nurun wa sadaqatu burhanun. Namaz je svjetlo, a sadaka je dokaz. Wasabru diyaun. A sabr, strpljenje, ono je svjetlost. Wal Qur'anu hujjatun laka aw alayk. A Kur'an je hujjatun laka, dokaz tebi, odnosno u tvoju korist, aw alayka, ili protiv tebe. Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe, u tvoju korist ili protiv tebe. U hadisu koji bilježi imam al-Bukhari i imam Tirmidhi, a hadis je sahih, rekao je poslanik sa selem, hajrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Njime sam počeo govor o hadisima. Na ovu temu, znači najbolji od vas je onaj koji uči, nauči Kur'an i podučava njemu. Druge podučava njemu. Džabir ibn Abdullah, poznati ashab, inače šesti, kako su učenjaci hadisa rekli, šesti po broju hadisa koji je prenio, znači naravno prednjači Ebu Hurajre i Enes ibn Malik, Aisha radijallahu anha, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, a onda Džabir ibn Abdullah. Džabir ibn Abdullah je rekao, ene Rasulallah sallallahu alaihi wa sallame, kane jeđme'u bejne rađulejni min katla uhudin, fi theubin wahidin. Da je Allah sallam sabrao, to jest, jeli, spojio između dvojice ljudi od ubijenih na Uhudu, od šehida Uhuda, u jedno platno. Jedan komad materijala, znači da ih je skupio obojicu, da ih tako spustio u kabur, summe jekulu, pa onda pitao, rekao, ejuhum ektharu ahzaril Kur'an. Pa je pitao, koji od njih je, ajde kažemo, više skupio od uzimanja Kur'ana? Koji od njih više Kur'ana uzeo, to jest, znao na pamet? Fe iza ušira lehu ila ehadihima, pa kada mu je pokazano na jednog od njih dvojice, kaddemehu fil lahd, spustio ga je, to jest, prvog njega je spustio u lahd, to jest, proširenje u samom kaburu koji se stavlja tijelo za sječeno mjesto. Znači, pitao je poslanik sa srem, kada je dvojicu ljudi htio da spusti jednim platnom u jedan kabur od šehida Uhuda, šehidi su, da ih samo spusti, ovo nisu, to što su bili pokriveni, to je samo bilo umotano, nije to njihov kefin, niti su bili gasuljeni, niti im se klanjala ženaza, i kada su trebali da budu spušteni, pitao je koji od njih je više Kur'ana znao. Ahd je uzimanje, odnosno ko je više uzeo, to jest zapamtio i znao Kur'ana, pa kad su mu rekli, pokazali na jednog od njih dvojice, on je njega prvo spustio u grob, u kabur, to jest ukazujući prednost čak i u takvim momentima onome ko više od Kur'ana zna. Postupak poslanika sa srem. Hadis je kod Buharije, dakle, sahih bez sumnje. Također, Allahu poslanik sa srem rekao u hadisu koji je manje možda poznat, hadisu koji bileži imam al-Bazar i koji su učenjaci ocenili sahihom, bileži ga i al-Albani usilsila hadith as-sahiha, kao sahih hadith, da rekao Allahu poslanik sa srem, pitao ashabe, ejul halki a'đabu imana, koje stvorenje je najčudnijeg imana, vjerovanja. U smislu najčudnijeg da mu se divimo, al tako. Pa su ashabi rekli, kalu el menaiketu, rekli su meleci.
Znači, ko je najviše zaslužio da se čudiš njegovom imanu? Rekli su ashabi, meleci. Kale, el melaiketu kejfe la yu'minun. Pa rekao Božan za srem, pa meleci, kako da ne vjeruju? U smislu, jel tako, oni su sa svojim gospodarom i tako čuju njegov glas, njegove naredbe, sprovode, kako da ne vjeruju? U smislu, nije čudo da oni vjeruju, nešto drugo želi od njih. Kalu, en nebijun, rekli su vjerovjesnici. Kale, pa rekao Božan srem, en nebijun, juha ilaihim fe kejfe la yu'minun. Vjerovjesnici, njima se objavljuje, njima se spušta objava, pa kako da ne vjeruju? U smislu, ni to nije toliko čudno, ni veličanstveno. Kalu, ashabe, znači rekli su ashabi. U smislu, ako se ne trebamo diviti imanu meleka, jer oni su stalno sa Allahom u njegovom društvu, ako ne vjerovjesnika, jer njima se spušta objava, onda su oni rekli ashabe. Onda ashabi, pa rekao poslan selem, kale, ashabetu ma'al enbijai, fe kejfe la yu'minun. Pa je rekao, znači nisu nužno ashabi njegovi, već inače ashabi njegovi i prijašnjih vjerovjesnika, na to se cilja, pa on rekao, ashabi, ashabi su sa vjerovjesnicima, pa kako da ne vjeruju? I onda on im daje ono što je očekivo od njih i ono što bi trebao biti odgovorno pitanje, walakin a'jaban nasi imana qaumun yaji'una min ba'dikum fayajiduna kitaban min al-wahyi fayu'minuna bihi wa yattabi'unahu fahum a'jabun nasi imana aw al-khalqi imana. Znači, pa rekao poslanik sa selem, nisu to meleci kojima se treba čuditi njihovoj imanu, niti su to vjerovjesnici, niti su to ashabi. Jer meleci su kod gospodara, vjerovjesnici primaju objavu, a ashabi su sa vjerovjesnicima, ne već najčudnijega među ljudima imana su ljudi koji, jeđi unemim ba'dikum, koji će doći nakon vas, obraća se ashabima svojim, i kaže, to su ljudi koji će doći nakon vas, fe jeđi dune kitaben minel wahji, pa nalaze knjigu od objave koja je objavljena, fe yu'minune bihi, pa vjeruju u nju, u tu knjigu, ve yattabi'unahu, i slijede je, fe hum a'jabun nasi imana. Oni su najčudniji od ljudi, najčudnijega imana od ljudi, ili ev el halki imana, ili od stvorenja najčudnijega imana. Ponavljam, imam el Bezar ga bileži i hadis je sahih. O čemu govorim? I šta je poenta? Da su ljudi koji uzmu knjigu, zateknu knjigu od vahja, a nisu vidjeli ni ashaba, kamoli poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kako su ga vidjeli ashabi, niti su primili objavu od Allaha kako su je primili vjerovjesnici, niti su u društvu Allaha kako su meleci, već su samo zatekli Allahovu knjigu, povjerovali u nju i slijedili je. Prednost onih koji slijede Kur'an. Također u hadisu koji bilježi ima muslim, hadis je sahih, rekao Allahu poslanik sa selem, Međtema'a qaumun fi bejti min bujuti lahi, jatlune kitab Allahi wa jatadarasunehu bejnehum, illa nezalet alihimu sekine. Nakon toga se spominje nagrada takvima. Poslanik sam kaže, neće se skupiti, ili nikad se ne skupi narod ili ljudi, fi bejti min bujuti lah, u kući od Allahovih kuća, jatluna kitab Allahi wa jatadarasunehu bejnehum, da uče i čitavaju Allahovu knjigu ili da se podučavaju međusobno njome, knjizi, illa nezalet alihimu sekine, a da se na njih ne spusti smiraj, evo ga spuštanje. Odakle? Od ozgo. Ko spušta? Allah spušta. Inša Allahu ta'ala na sve nas. Nikad se neće ljudi skupiti u kući Allahovih kuća da bi čitali Allahovu knjigu i podučavali jedni druge njoj, a da se na njih neće spuštiti smiraj, wa gašijat humul rahme, i da ih neće obuhvatiti milost, wa hafat humul melaike, i da ih neće okružiti ili natkriliti meleci, wa zekere humullahu fimen inde, i da ih neće Allah spomenuti kod onih koji su kod njega, kod meleka. Ovo na dupla negacija, znači nikad se neće desiti to, a da ne bude to. Ili u prevodu, olakšano na naš jezik, uvijek kad god se skupina od ljudi u kući od Allahovi kuća okupi da bi učili Allahovu knjigu i da bi se njoj podučavali međusobno, uvijek će se spustiti na njih Allahov smiraj, okružit će ih milost, natkrili će ih meleci i Allah će ih spomenuti kod onih koji su kod njega. Kod njega. Znači on je negdje, subhanallah, ašarijskih zabluda. Allah je svugdje. Pa kako onda da budu meleci kod njega? Ako on svugdje. Pa i mi smo onda kod njega. Ne uzubila. E, mi smo kod njega, on je kod nas, mi kod njega, tu da neđe. Ne, on je iznad nebesa, iznad arša, a meleci su kod njega. Allahu poslanik sa srem rekao također u hadisu koji je zabilježio El Albani u silsile haditha sahiha i rekao da je hadis sahih, rekao je, men alime ajeten mil alleme, halalite alleme, to je podučio nekoga drugoga. Neko zna već ko poduči, men alleme ajeten min kitabi Allahi azza wa jalla, kane lehu thawabuha ma tulijet. Ko poduči ili nekoga drugoga nauči ajetu iz Allahove knjige, Allaha uzvišenog i slavljenog, bude mu nagrada sve dok se taj ajet učio. Kad god se taj ajet bude učio, kome je on nekoga naučio, ali tako.
Također u hadisu koji bilježi imam Hakim u dijelu Etribu Terhib i hadis je sahih, stoji da je rekao poslanik s.a.v. Men kara el Kur'ane wa ta'allame wa amila bihi, ko uči Allahovu knjigu i ko je uči ta'allame, odnosno men kara je, razumete u smislu ko je uči, to jest recituje, kara je, ko je čita, ko je uči, wa ta'allame i ko je uči, da bi je naučio, wa amila bihi i ko radi po njoj, ulbise walidahu yawm al-qiyamati tajan min nurin dawuhu mithlu shams. Ko bude učio Kur'an i isčitavao ga, izučavao ga i radio po njemu, po Kur'anu, bit će obučeni njegovi roditelji na sudnjem danu, bit će odjeveni, odnosno stavljena im biti kruna od svjetlosti, dawuhu mithlu shams, a njena svjetlost će biti poput sunca. Wayuksa walidahu hullatayn la yaqumu lahum ad-dunya fayaqulan bima kusina hadha fayuqalu bi akhdhi walidikum al-Qur'an. Znači, pa će biti, osim toga što će biti data kruna na glavu, čija sjaj će biti poput sjaja sunca, svjetlosti sunca, oni će biti i ukrašeni narukvicama kojima neće biti ravan, takvim narukvicama neće biti ravan dunjaluk čitav, pa kada budu rekli zbog čega nam je ovo dato, zbog čega smo ovime ukrašeni, reći će zbog uzimanja Kur'ana od strane svoga djeteta. Zbog toga što je vaše dijete uzelo Kur'an, to jest zbog njegovog učenja, podučavanja, rada po njemu. Zbog toga što je vaše dijete uzelo Kur'an ili zbog uzimanja ili ti hifza, pamćenja, podučavanja Kur'ana od strane vašeg djeteta. Zato što je vaše dijete uzelo Kur'an na taj način, zbog toga ste dobili vi ovo na sudnjem danu, subhanallah. Također, Imam el-Bejheqi u Šu'abu l-Iman, a hadis je sahih, bileži da je Allahu poslanik s.a.v. rekao: ta'allamu al-Qur'an, učite Kur'an, izučavajte ga, wasalullaha bihi al-janna, i od Allaha njime tim učenjem tražite džennet, qabla an yata'allamahu qaumun yas'aluna bihi ad-dunya, pre nego što dođe narod koji će njime tim učenjem tražiti dunjaluk. Znači, učite Kur'an i time učenjem tražite džennet, pre nego što dođu ljudi koji tim učenjem budu tražili dunjaluk. Fa inal Qur'ane yata'allamuhu thalathatu, a zaista Kur'an njega uče trojica. Tri vrste ljudi uče Kur'an. Ređunu yubahi bi, čovjek koji traži da se time prikazuje pred ljudima, čovjek koji se time hvališe. U ređunun jeste kilu bihi, i čovjek koji jede od toga, to jest od toga zarađuje time, tim učenjem. U ređunun yakrauhu lillahi, i čovjek koji ga uči radi Allaha. Ponovit ću prijevod, znači učite Kur'an, izučavajte ga, tražite od Allaha time džennet, prije nego što dođu ljudi koji ga budu učili tražeći time dunjaluk, jer zaista Kur'an uče trojica, čovjek koji se njime pretvara, čovjek koji njime zarađuje, koji njime jede, odnosno jede i metak na taj način da zarađuje njime, i čovjek koji ga uči radi Allaha. Također Allahu poslanik s.a.v. je rekao u hadisu koji bilježi imam Tirmizi, koji je hasan: men qale fil Kur'ani bi ghayri ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ko kaže o Kur'anu bez znanja nešto, ko o Kur'anu kaže bez znanja, neka sebi pripremi sjedište ili ti, jel, mjesto ili mjesto sjedenja u vatri. Kogod o Kur'anu kaže bez znanja, neka sebi pripremi mjesto za sjedenje u vatri. Također, vrlo sličan hadis, isto ga bilježi imam Tirmizi, odmah nakon njega i također hasan: وَمَنْ قَالَ فِي الْقُرْآنِ بِرَئِهِ فَلْيَتَبَوَّ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ. Ko kaže o Kur'anu po svome mišljenju, neka sebi pripremi mjesto za sjedenje u vatri. Znači, obojici ljudi čeka vatra. Je onoga koji kaže o Kur'anu bez znanja, bi gajri ilmin, i onoga koji kaže bi re'ihi, po svome mišljenju. Znači, bez utemeljenja i bez pozivanja na selefe ili na poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili na drugi ajet da pokuša da ga protumači na taj način. Kogod kaže o Kur'anu bez znanja i kogod o Kur'anu kaže po svome mišljenju, neka se bi pripremi mjesto u vatri. Također rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji se bilježi u Džamiju Sagir, rekao imam Sujuti ga je sabro, i hadis je sahih: la tujadilu fil Kur'an fa inna jidalan fihi kufrun. Ne raspravljajte se o Kur'anu, jer zaista je rasprava o njemu nevjerstvo. Zaista je rasprava o Kur'anu nevjerstvo. Naravno, nekada će čovjek se raspravljati o Kur'anu braneći Kur'an, braneći Kur'an od napada, braneći Kur'an govoreći da on nije ono što za njega govore i tako dalje, pa će to biti, jel, neko će to shvatiti, evo ti se raspravljaš o Kur'anu. Da, raspravljamo se o Kur'anu i govorimo da je on Allahova objava i dokazujemo to orientalistima, modernistima, nevjernicima, ateistima. Ali kažem, da čovjek ne upada, ne uranja u neke diskusije koje su zaista možda previše precizne i previše detaljne, gdje čovjek olako može da uradi šta? Da kaže bez znanja, ili da kaže od svoga mišljenja.
pa da sebi pripremi mjesto u vatri. A zašto mjesto u vatri? Zato što je rasprava o Kur'anu, kažem, na način koji je zabranjen i bez znanja i po svom mišljenju i griješenje u tome i srljanje u tome, da je rasprava na taj način kufr. Također imam Tirmizi bilježi u svome sunenu, a hadis je sahih, da je Aisha rekla: "Kame en nebiju sallallahu alaihi wasallame bi ajetin min al Kur'ani lejle." Stajao bi, to jest u noćnom namazu, kame, stajao bi, to jest klanjao bi, na kijamu bi boravio poslanik sallallahu alaihi wasallam s jednim ajetom iz Kur'ana čitavu noć. Čitavu noć. Znači, poslanik sallallahu alaihi wasallam bi stajao na namazu čitavu noć bi ajetin min al Kur'an. Sa jednim ajetom iz Kur'ana. Nama čudno, je li tako? Ali ponavljao bi ga, razmišljao bi o njemu, tražio bi od Allaha utočište, molio bi Allaha za oprost, plakao bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem i tako bi provodio noć ponavljajući jedan jedini ajet. Također Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koji bilježi imam Ibn Mađu u svome sunenu, Ibn Hibban u svome sahihu, i hadis je sahih po Ibn Hibbanu koji je zabilježio, po imamu Sujutiju i po Ibn Tejmiji. Hadis u kome je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Allahu ešeddu ezanen ila rajulil husni sauti bil Kur'ani yajharu bih min sahibil qainati ila qainati." Allah sluša, Allah je žešćeg slušanja, odnosno Allah žešće i pažljivije sluša čovjeka lijepoga glasa koji ispoljava, koji uči na glas Kur'an glasno, nego li što sluša vlasnik pjevačice nju, svoju pjevačicu, robinju koja pjeva. Znači Allah pažljivije, sa većim, da kažemo, zadovoljstvom i ljubavlju, Allah je zadovoljan, Allah voli, Allah mrzi. In Allahe la yuhibbu zalimin, Allahu yuhibbu mutatahirin, Allahu yuhibbu tawabine wa yuhibbu mutatahirin. Allah voli one koji se mnogo kaju, one koji se mnogo čiste. Znači Allah mrzi te i te, Allah ne voli nevjernike, zulumčare. Pa Allah voli da sluša i Allah sa ljubavlju sluša. To slovce ešedu edana, Allah je žešćeg slušanja, odnosno Allah pažljivije sluša čovjeka lijepoga glasa u Kur'anu koji na glas uči, nego što pažljivo sluša vlasnik pjevačice robinje nju, njeno pjevanje. Subhanallah. Hadis je sahih, bilježi ga imam Ibn Mađe u svojem sunenu i Ibn Hibban u svome sahihu. Ibn Hibban i Ibn Huzejme imaju djela koje se zovu sahih, iako svi hadisi u njima nisu sahih. Također Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koji bilježi imam Al-Bayhaqi u djelu Šu'abul Iman, hadis je također sahih, da je rekao: "Hasinul Qur'an bi aswatikum." Uljepšajte Kur'an svojim glasovima, fa inna sawta al-hasana yazidu al-Qur'an husna. Jer zaista lijepi glas povećava Kur'anu ljepotu. Uljepšavajte Kur'an svojim glasovima, jer zaista lijepi glas povećava Kur'anu ljepotu. Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Tirmizi koji je hasan, rekao je: "Men qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasana." Ko prouči harf ili slovo iz Allahove knjige, njemu zbog toga slijedi dobro, to jest nagrada. "Wal hasanatu bi ashri amsalha." A ta nagrada je kao 10 puta slično njoj. "La aqulu alif lam mim harfun." Ne kažem da su alif lam mim jedan harf, jedno slovo. Taj spoj, ta tri harfa na početku sure, tako to se treba reći, walakin elifun harfun, walamun harfun, wamimun harfun. Ne već kažem da je samo elif harf i da je lam harf i da je mim harf. Dakle, čak i za jedno elif, za jedno lam, za jedno mim, elif, lam, mim, čovjek će dobiti 10 puta za svaki harf nagradu. Također rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Al-Bukhari, koji je sahih: "Lejse minna men lem jetegane bil Kur'an." Nije od nas, nije naš, onaj ko ne ulepšava svoj glas u Kur'anu. Glagol je teganne, znači bukvalno bi došlo, nije od nas onaj ko ne pjeva u Kur'anu, učeći Kur'an. Znači trebalo bi da pjevamo, nećemo reći pjevamo, ali ćemo reći nije od nas onaj koji ne ulepšava svoj glas prilikom učenja Kur'ana. Nije od nas. Ne znači da je nevjernik, ne znači da ćemo ga protekviriti, ali se želi reći da bi pripadao nama, da bi bio od muslimana, trudi se o čovječe da budeš onaj koji uči Kur'an melodično i lijepim glasom. Također rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Nesai, hadis je hasan: "Inna allazi yajharu bil Qur'ani kallazi yajharu bis sadaqati, wallazi yusirru bil Qur'ani kallazi yusirru bis sadaqati." Zaista onaj koji javno uči Kur'an je kao onaj koji jav ili naglas, jel? Glasno je kao onaj koji javno daje sadaku. A onaj koji tajno ili da kažem, jel, tiho ili u sebi uči Kur'an je kao onaj koji tajno ili tiho ili da se ne zna daje sadaku.
Znači, iako je nekada podstaknuto da učiš na glas, da bi obznanio islam, da bi obznanio Kur'an, da bi prkosio kufru, možda nekada, kao što je to učinio Abdullah ibn Mas'ud pored Kabe pa bio prebijen, radijallahu anhu, međutim, nekada je zaista zbog iskrenosti svoje bolje Kur'an učiti na samo, u sebi, u tajnosti, ne samo u sebi da te gledaju, da mrmljaš i da šapućeš, već u tajnosti kada te niko ne vidi. Kad bi mnogi čitali novine i surfovali po netu, da ti tada učiš Kur'an. Znači, kao što se postiče na sadaku da ljevica ne zna šta je dala desnica, tako je postaknut ovim hadisom da u tajnosti učiš Kur'an. Zaista, onaj koji javno uči Kur'an kao onaj koji javno daje sadaku, a onaj koji tajnosti uči Kur'an kao onaj koji u tajnosti daje sadaku. Koji bolji? U ovom hadisu se postiče na ovo drugo i bolje onaj koji to radi tajno. Također, Allahov poslanik sa sallam rekao u rivajetu, u hadisu koji bilježi imam Ebu Nu'aym u dijelu Hilijetu l'Eulija i kaže za njega da je sahih, da je vjerodostojan, da je rekao Allahov poslanik sa sallam in ahsene nasi qira'eten men idha sami'tehu yakra'u ra'ejte ennehu jahša Allahe. Treba ra'ejte, nikako ra'ejtu. Ovo je greška. Uglavnom, zaista je najboljeg učenja od svih ljudi je onaj koji kad ga čuješ da uči, vidiš ennehu jahša Allah, vidiš da se boji Allaha. Najboljeg učenja od svih ljudi, koje je najboljeg učenja, najbolje uči i najbolje učač onaj koji kad ga vidiš da uči, vidiš da se boji Allaha. Također, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koji bilježi ima Muslim, la hasada illa fi ithnatayn. Nema zavisti ili ljubomore osim prema dvojici ljudi. Znači, ne smije se zavidjeti ili biti ljubomoran ni na koga osim samo na dvojicu ljudi. Rajulin atahu Allahu al-Qur'ana, osim na čovjeka kome Allah dao Kur'an, fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahari. I pa on yaqumu, ustane sa tim, to jest radi sa tim, radi po tome ili ga uči ili ga podučava druge danju i noću. Wa rajulin atahu Allahu malan, fa huwa yanfiquhu ana al-layli wa ana an-nahari. I čovjeku kome Allah dao imetak, pa ga on dijeli noću i danju. Znači, jedina dvojica ljudi kojima se smije zavidjeti su čovjek kome Allah dao knjigu, odnosno Kur'an, i potom je radi, i onaj kome Allah dao imetak pa ga dijeli. Također u hadisu koji bilježi imam Tirmizi, rečeno je da je hadis hasan, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, yuqalu li sahibil Kur'ani, ikra, wartaqi, warattil, kema kunte turattilu fi dunja. Biće rečeno učaču sahibu Kur'ana, onome koji je bio drug Kur'ana, koji se družio sa njim, učaču Kur'ana, uči i penji se, uči kao što si učio na dunjaluku, fe inne menzileteke inde ahiril ajeti kunte takra'uha. A zaista je tvoje mjesto ili će biti tvoje mjesto kod zadnjega ajeta koje budeš proučio. Znači, posticanje na učenje što više, posebno na pamet Kur'ana, jer na sudnjem danu ako ikako uđemo u džennet, i ako budemo od učača Kur'ana i time odlikovani i prepoznatljivi po tome, Allah će nam reći uči i penji se. I onaj koji bude znao samo malo Kur'ana, zastaće na nižoj deređi, naravno. Onaj koji bude znao više, znači popeće se više. Također, Allahu poslanik sa sredem rekao u hadisu koji bilježi imam Ibn Hibbani, rekao da je hadis sahih, rekao je, poslanik sa sredem, inne hadel Kur'ani sebebun. Zaista je ovaj Kur'an uže. Zaista ovaj Kur'an uže. Tarafuhu bi jedi lahi, wa tarafuhu bi ejdikum. Jedna njegova strana, ili jedna njegova kraj toga konopca, toga užeta je u Allahovoj ruci, a druga strana je u vašim rukama. Ovo je naravno, može i tekako da se razume u prenosnom značenju. Ne zato što dovodimo u sumnju Allahovu ruku, mi svjedočimo da Allah ima ruku. Ali nekada postoje momenti kada je zaista opisano u prenosnom značenju. Kad se Allah miješa između čovjeka i srca njegovog. Pa zar je Allah između mene i moga srca? Šta sam ja, šta je moje srce kad je ono već u meni? Gdje je Allah, ne do Allah? Razumijete, ima situacija kada se zaista figurativno mora razumijeti, a ne doslovno. Ali ovdje kažem, bez obzira, uglavnom doslovce prevodimo i kažemo, poslanik sam rekao, zaista ovaj Kur'an uže, njegova jedna strana je, jedan kraj je u Allahovoj ruci, a druga strana je u vašim rukama. Fetemesseku bihi, pa držite ga se, Kur'ana, jeli? Fa innakum lan tuhillu wa lan tuhliku ba'dahu abada. Držite ga se, jer zaista nećete zalutati i nećete biti uništeni nakon njega nikada. Nakon njega, nakon držanja za Kur'an. I u posljednjem hadisu koji želim spomenuti, koji imama Ahmeda u Musnedu, hadis je sahih da je poslanik sa sam rekao, ektheru munafiki hazihi l'ummeti kurra'uha. Najviše munafika ovoga ummeta su kurra'uha, učači njegovi. Učači ovog ummeta, učači Kur'ana, Kur'a. Znači, najviše munafika, najviše broj munafika ovog ummeta je u stvari u njegovim učačima, da Allah sačuva. Hadis kod imama Ahmeda u Musnedu, 10. tomu, hadis je sahih, da je najveći broj munafika ovoga ummeta, najveći broj licemjera, u stvari u redovima učača Kur'ana.
Molim Allaha da nas toga sačuva, da primi od nas, da nas poduči, da nas poduči ispravno razumijevanju kitaba i sunneta, da nas na teubu i na istihvar podstakne, da teubu od nas primi. Molim ga da primi naša dobra djela u ovom mjesecu. Amin. Wa kulu kavli hada, wa estagfirullahi li wa lekum, festagfiruhu inahu huwa al-gafur rahim. Na sljedećem predavanju ćemo sutra već, inša Allahu ta'ala, govoriti o vahiju, o Allahovoj objavi, načinu i metodama toga, kako je dolazila objava poslanicima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.